A iz Brčkog stiže priča koja mnogima bez krova nad glavom vraća nadu. Stanovnici jedne nove zgrade plaćaju mjesečnu kiriju samo 1 marku po kvadratnom metru. Bračni par Đurić dobili su stan u zgradi napravljenoj socijalno ugroženima. Nisu mogli da sakriju suze radosnice jer su 10 godina podstanari i jedva sastavljaju kraj sa krajem. Žive od 270 maraka Dušanove penzije, koji je i 100% invalid. Normalno da će biti lakše. Nećemo, znaš, onda će imati svoje, dok će moja žena živi, to je našu. Nemaš kome ostaviti. Hvala Bogu i društvu. Sreću zbog novog doma nije krio ni mladi bračni par Osmić. Oboje su nezaposleni s diplomom magistra i donedavno podstanari. Ponekad radimo honorarno poslove, ali zastalno ništa trenutno nema, tako da nam je ovo stvarno veliko nešto što znači puno u životu. Zajedno sa Osmićima ključ u ruke od stana danas je dobila i Nedeljka Pištalović, koja je bila štićenica doma za nezbrinutu djecu. Ja sam većinu života provela u domu i sad krećem samostalno da živim. Za korištenje ovih stanova svi korisnici će morati da plaćaju naknadu od 1 marke po kvadratu. Brčanske vlasti obećavaju da će socijalnih stanova još biti u distriktu. Mi očekujemo nagradu još 2 zgrade u susjedstvu ovdje u Brčkom Novom da radimo isto sistemu socijalnog stanovanja. Tu će malo biti komforniji stanovi. Sistem socijalnog zbrinjavanja je projekat vrijedan 1,7 miliona evra koji se realizuje u još 5 gradova u Bosni i Hercegovini. Sredstva je obezbijedila Evropska unija u saradnji sa austrijskim Hilswerkom i domaćim vlastima.